Dobar dan i dobrodošli na stadion Rođenina u utakmici 7. kola BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine. Danas se sastaju fudbalski klub Velež i fudbalski klub Radnik. Za goste danas nastupaju broj 30 Luka Bilobrk, broj 3 Slaviša Radović, broj 5 Milos Simonović, broj 8 Nedim Mekić, broj 9 Aleksandar Vasić, broj 10, Vladimir Bradović, broj 11, Nikola Popara, 14, Demir Peco, broj 17, Dejan Maksimović, broj 22, kapitan ekipe, Velibor Đorić i broj 26, Ivan Šuder, šef stručnog štaba, Mladen Žižović, klupa za rezervne igrače, 27, Hođić, 7, Sušić, 13, Zukić, 18, Spotović, 23, Motika, 28, Merajić i 29, Hasanović. Za fudbalski klub Velež danas nastupaju broj 12 Adem Bobić, broj 3 Kosta Manev, broj 4 kapitan ekipe Denis Vonić, broj 6 Stanin Zeljković, broj 8 Mehmet Ćosić, broj 16 Nusri Pajić, broj 17 Brandao de Souza, broj 23 Pereira Fernando Dario, broj 30 Čivić Muharem, 70 Vasko Kalezić i broj 85 Jan Jutinov. Šest prošlo štaba, Peđa Dodiš, klupa za rezervne igrače, 93 Bogdanović, broj 7 Samadžić, 10 Pehram, 14 Dodiš, 15 Mrgan, broj 19 Osmiš i broj 33 Mandžuka. Glavni sudija današnje utakmice, Frano Jelić sa pomoćnicima, Mirza Demir i Josip Čolić, delegat utakmice, Vladimir Glavaš, kontrolor suđenja, Žemal Čalija, četvrti sudija, Goran Paražik. Yeah!
Samire, bliže, Samire, bliže, stani, Samire. Vasko, prati. Namjestite se, Đuka. Odvoji jednog, fajke. Okolo. Thank you.
Bravo, Miho. Четыре.
Vlado! Lagano, Vlado! Uđi sad, Kariša! Ti, veka! Pas! Pas! Thank you.
izađi! Nagradi se!
Žuti karton radnik broj 3 Slaviša Radović. Shoot it!
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
sreća nismo mokri. Vrati čuda! Ko je na brodu, veliko su snimali. Thank you.
Thank you.
Vidi! Gdje si pokret? Iza, Sinane! Tam! Druga! Mirno, posjed! Više, Sinane! Posjed! Ubi ga! Vadi je! Druga! Vađi! Peco! Peco! Ovo, Može udari! Leđa! Draci! Eka, leđa!
Izgleda u radniku, izgleda izašao sa brojem 8, Nedim Mesić u igru ušao sa brojem 23, Jovan Motika. Igra izašao sa brojem 17, Dejan Maksimović u igru ušao sa brojem 7, Pavle Sušić. Leđa popre!
Izaći! Izaći! Hajde plavi! Hajde plavi! Plav! Peco! Peco, leco, peco! Plav! Joco! Joco! Izaći! Izaći, basket! Miloše! Ajde plavi, još malo, ajde momci, još malo, ajde! 2 minute! Evo će se pokrije! Ne da ne, pa je sako bilo! Mi je ti, Joco! Dobar, dobar, izrači! Daj mu Joco! Joco! Ne da ne! Nemoj me pošli! Igra se još 3 minute sudijske nadoknade. Pope! Izvedi! Ajde, izvedi ga više, jebi mati. Ajde, pravimo, ajde! Ajde!
rečeno. Hey, Mario! Hey, Mario!